Gostnju uznajte u nastavku je uživo iz Danske, Dino Selimović, zastupnik u Skupštini opštine Esbjerg. Gospodine Selimoviću, dobra vam večer i hvala što govorite za N1. Dobro večer, bolje vas našao i hvala na pozivu. Gospodine Selimoviću, koliko je Danska povezana letovima sa Bosnom i Hercegovinom i da li je uopšte, evo čuli smo malo prije i direktora aerodroma iz Tuzle, nekada je postojala ta linija za grad u kojem se vi nalazite, međutim ona je ukinuta. Da, to je tačno. Donedavno je aviolinija između Esbjerga i Tuzle je bila jedina aviolinija koja je povezivala Dansku i BiH. Od kada je kompanija Lumiwings odlučila da napusti Tuzlanski aerodrom, trenutno nema nijedna direktna avionska linija između naše dvije zemlje. Međutim, u julu i augustu će ponovo ukratko krenuti letovi iz Kopenhagena prema Sarajevu i to velikom nacionalnom kompanijom SAS-om, to je Scandinavian Airlines. Da, koliko otežava dolazak dijaspore ukidanje evo i ove linije iz Tuzle. Radi se naravno o niskobudžetnim kompanijama, međutim ostali letovi su veoma skupi za dolaske u Bosnu i Hercegovinu. Pa da, to bi svakako bila katastrofa za našu dijasporu u Danskoj da se ova ruta Tuzla-Esbjerg isključi permanentno. Jer to bi značilo da mnogi koji žive u zapadnom dijelu Danske i kojima je daleko ili nepristupačan Kopenhagen ne bi mogli direktnom linijom u BiH tokom ljeta. Ipak u cijeloj Danskoj živi oko 23.000 ljudi našeg porijekla, samo u zapadnoj Danskoj ima oko 16.000. Nedostatak direktne aviolinije bi svakako natjeralo one koji nemaju drugog izbora nego da idu preko, na primjer, Zagreba ili Beograda, jer mogu samo direktno iz Kopenhagena tokom udane ljetne sezone. Da. Vi ste i zastupnik u Skupštini opštine Esbjerg. Dobili ste sjedište u komisiji koja je nadležna za infrastrukturu opštine, javni prevoz i prostorno uređenje. Kada je ljetos ukinuta ova linija iz Tuzle prema Danskoj, vi ste se bili aktivno uključili u pronalazak druge kompanije, međutim, bilo je bezuspješno. Šta je zapravo bio problem? Pa kada je Wizz Air odlučio 2023. godine, znači ljetos, da prestane da leti iz Tuzle prema Danskoj i ka još nekim destinacijama, ja sam odmah uključio naše rukovodstvo u aerodromu u Esbjergu da se uključi u ovu priču. I odmah sam i preko predsjednika Skupštine Tuzlanskog kantona Žarka Vujevića spojio sa direktom Tuzlanskog aerodroma gospodinom Dževadom Halilčevićem. Moje ljudi sa aerodroma su skupa sa Tuzlacima radili na tome da nađemo operatera koji bi bio spreman da preuzme ovu Wizz Airovu bivšu liniju. Ali jedan od razloga za ovo je također bila želja sa strateškom saradnjom između naša dva grada, znači Esbjerga i Tuzle. Naša želja je svakako da napravimo pobratimlje dva grada. To bi imalo smisla i moglo bi mnogo lakše raditi konkretne projekte u oblasti kulture, privrede i turizma, a svakako bi imali na taj način jednu formalnu poveznicu između BiH dijaspore i Danske u BiH. Što se tiče Lumiwingsa, oni su se na kraju pojavili, to je kompanija iz Grčke, i oni su dobili potvrdu subvencija iz Tuzlanskog kantona i na taj način su krenuli letovi sredinom decembra. Samo bih želio da još ukratko dodam da je naš aerodrom u Esbjergu inače aerodrom koji se koristi od NATO saveza i inače od velike važnosti za cijeli offshore sektor u Danskoj. Da, vi ste također imali konkretne planove, čak i poseban budžet za ljetni marketing. Šta je on podrazumijevao? Ba da, to je tačno. Čim sam vidio da punjene ne ide kako smo očekivali, ja sam sa direktoricom aerodroma, managementom aerodroma u Esbjergu razgovarao o mogućnosti da izdvojimo više novca za marketing i da apliciramo za radne fondove u Danskoj i također da skupimo novac od privrede. To je također jedan od razloga zašto sam ja skupa sa našim menedžerom za razvoj avioruta u aerodromu u Esbjergu došao u Tuzlu krajem januara, a glavni razlog je svakako bio da skupa sa Ministarstvom turizma u Tuzlanskom kantonu pokušamo dogovoriti jednu zajedničku strategiju i saradnju oko ponude turističkih paketa danskim turistima. Nažalost, pošto se kompanija Lumiwings povukla,
Ovo je trenutno sad sve na stand-by, odnosno na čekanju. Da, koliko su Danci zainteresovani da posjete Bosnu i Hercegovinu? Malo prije ste spomenuli da je brojna dijaspora BH u Danskoj, ako sam dobro shvatila, preko 20 i nešto hiljada ljudi, ali tako. Koliko Danci znaju o Bosni i Hercegovini? Danci znaju vrlo, vrlo mnogo, sve više i interesuje Bosna i Hercegovina. Ja sam lično dobio dosta, dosta poziva ljudi koji su bili zainteresirani da idu, ali naravno u udarnim sezonama, to jest oko Uskrsa, pošto je to ovdje gore u Danskoj praznik, veliki praznik i tokom ljetne sezone. Tako da interesovanje svakako postoji i postojalo je. Da. Koliko bi ove linije bile značajne u ekonomskom smislu kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali isto tako i za BH dijasporu? Znamo da BH dijaspora u svijetu i šalje veliki novac, ali i ostavlja veliki novac kada dođe u Bosnu i Hercegovinu. Pa, mislim da je vrijeme da se na BH dijasporu gleda kao jedan integrisani dio BH društva, prema kojem se mora odnositi puno ozbiljnije, konkretnije i pametnije. I sa puno više respekta. Ipak mi iz dijaspore godišnje ostavimo milijarde maraka u budžet svih vlada, a to je entiteta, kantona i opština. A mi zauzvrat samo tražimo nekoliko miliona subvenciranja da možemo doći obići svoju familiju, imanja i opet napuniti kasu frizerima, rent-a-car firmama, taksistima, restoranima, kafićima, supermarketima i tako dalje. A zamislite da još kad na to dodate turistički dio. Da. Šta je vaš prijedlog da uradi vlada Federacije Bosne i Hercegovine? Moj prijedlog je svakako da se pomogne da se vlada Federacije BiH angažuje da se ove rute sa Tuzlanskog aerodroma koji su bili do sada osiguraju na jedan dugoročan način. A poslije toga se mora sjesti u neku komisiju ili slično i razmisliti kako da se osigura strateška poveznica između ključnih zemalja prema BiH gdje ima BiH dijaspore. I kakav bi model bio održiv, ne samo ekonomski, nego i politički bio prihvatljiv. Tako da svi aerodromi u BiH imaju koristi od toga. Mislim da se, na primjer, Sarajevski aerodrom uglavnom trebao fokusirati na strateške nacionalne kompanije, dok bi se low cost kompanije trebale svakako rasporediti na tri ostala aerodroma. Ja sam ubijeđen da je kolač dovoljno veliki i da se može podijeliti na četiri dijela i da svaki aerodrom može da bude sit, a putnici zadovoljni. Da. Da li ste možda kontaktirali nekog iz vlade? Da li ste im možda pisali ove vaše prijedloge? Jeste Dansk organizacija Saveza BH dijaspore u Danskoj je svakako slala pisma vladi. I jeste li dobili ikakav odgovor? Odgovor jest. Dobili smo odgovor i odgovor je svakako bio da zbog ekonomskih razloga smatraju da eto da uglavnom bio je negativan odgovor. Uglavnom napisan. Pa može se reći da je uglavnom bio negativan. Na primjer, upućeni smo mi koji smo u zapadnom dijelu Danske, upućeni smo na aerodrom u Stockholm da koristimo, što ja svakako smatram da nije realna opcija jer je to previše daleko za nas. I onda se vraćam na onu stratešku konekciju između naše dvije zemlje. Da. Spomenuli ste tu brojnu dijasporu u Danskoj. Koliko je ona povezana? Ja smatram da smo dosta povezani, radimo skupa koliko možemo i koji u našim mogućnostima. Imamo dosta saveza, imamo vjerske organizacije, imamo dobru suradnju sa ambasadom i smatram da imamo dosta pojedinaca, imamo dosta ljudi koji su politički aktivni i bez obzira iz koje smo stranke, partije, mi svakako surađujemo na sve moguće načine. Tako da ja smatram da smo mi jedna vrlo složena i jaka dijaspora, a što se nikako ne smije zanemariti, jedna vrlo jako organizovana, ali i ekonomski jaka dijaspora. Da, vi ste zastupnik u Skupštini opštine Esbjerg. Koliko pratite političku situaciju u Bosni i Hercegovini? Kako vam ovo sve izgleda u posljednje vrijeme?
Pratim, naravno, dosta godina pratim i moram jednostavno da kažem da mi je drago da sam vidio da je Ursula von der Leyen nedavno, neki dan, dala manje više zeleno svjetlo za otvaranje pregovora za pristup Europskoj uniji. To valjda govori sve našim političarima i našim ljudima koliko mogu kad surađuju i kad rade zajedno. Za godinu dana su mnogo više uradili nego zadnjih 30 godina. I to je vrlo pozitivno i eto, želim samo da nastave na taj način, iako znam da uvijek nije tako lako i da je situacija kakva jest, ali bez obzira želim da čestitam na ovome. Ovo je inače jedan historijska činjenica i nešto što bi nam moglo imati velike koristi, koji na taj način bi u budućnosti mogli i puno lakše da surađujemo mi koji smo u dijaspori BH porijekla i naši ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini. U svakom smislu to je samo pozitivno. Da. Gospodine Selimoviću, evo ja se nadam da će se riješiti i ovi problemi kada su u pitanju i letovi iz Danske. Hvala vam mnogo za izdvojeno vrijeme i gostovanje u Newsnight N1 televiziji. Hvala vama.